Poštovani gledalci, pratite pregled nedelje radiotelevizije VK. Moje ime je Andreja Arnuš, a u narednih sat vremena pogledajte šta je obeležilo sedmicu za nama. U osnovnoj školi Jovan Popović počinju radovi na rekonstrukciji školskog dvorišta, za čega je i sredstava opštine i lokalne samouprave usmereno 9 miliona dinara. Radovi na potpunoj rekonstrukciji školskog dvorišta u školi Jovan Popović zvanično počinju danas, navela je za VK direktorica ustanove Jelena Krvopić. Ugovori su potpisani 27. oktobra s izvođačima, firmom Eko Gradnja, kompanijom koja se bavi proizvodnjom i ugradnjom betonske galanterije, proizvodnjom transportnog betona i izvođenjem radova u niskogradnji. Urađeni su svi pripremni radovi, a uklonjeni su i svi sportski rekviziti. Premeravanje, sečenje postojećih, uklonjeni su, kao što vidite, koševi, golovi, stative za odbojku. Danas izvođači dolaze sa mašinama koje su potrebne, prosto morali smo da vodimo računa i o vremenu. Sljedeće nedelje se najavljuje cijelo lepo vreme, tako da onaj gro radova koji zahtevaju lepo vreme biće završeno u toku ove nedelje i iskreno se nadamo do polovine decembra da ćemo dvorište privesti kraju. Inače, koliko ste već i upućeni, znači postojeći tereni se delom ruše lupaju, delom se izravnavaju, menja se nivo pada dvorišta zbog odvoda kišne kanalizacije, nakon toga preko terena za košarku, rukomet, odbojku ide vodonepropusni asfalt. U planu izgradnja novih tribina, postavka zaštitne žičane ograde, ali i postavka uređene zelene površine. Radovi za koje iz opštinskog budžeta usmjereno 5 miliona, a iz pokrajine 4 miliona, bi trebalo da budu završeni do sredine decembra. Kako je Krvopić naglasila, na rekonstrukciju dvorišta se čeka podosta dug period, meren desetinama godina, tačnije već 50 godina se radilo samo obećanjima. Generacije sugrađana je svoje detinjstvo provodilo baš u takvom dvorištu, ali su realna nadanja da će od sljedeće godine ova generacija Jovenih osnovaca, kao i sugrađani rekreativci, imati mogućnost korištenja uslova koje će ponuditi novo opremljene i sportski tereni osnovne škole Jovan Popović. Čelnici Zrenjanina odlučili da naplaćaju ostavljanje bicikla preduzetnicima koji ispred svojih lokala drže stalke za dvotočkaše. Gradska uprava u Zrenjaninu rešila je da uvede još jedan namet preduzetnicima. U pitanju je naplata za ostavljanje bicikala za preduzetnike koji ispred svojih lokala drže stalke za dvotočkaše. U centru grada vlasnici lokala i objekata za ovu taksu izdvajaće dnevno 10 dinara, u drugim delovima grada u zavisnosti od zone, a ima ih 5, od 5 do 9 dinara, dok će se u seoskim sredinama naplaćivati 3 dinara dnevno. Odluka o taksi na držače bicikla nije novina, stara je 10 godina, ali je primjena naplate je novost. Građanima odluka nije jasna, vlasnici lokala i privatnici su revoltirani i planiraju uklanjanje postojećih držača za bicikle, dok lokalna samouprava insistira da se sve odluke moraju poštovati. Lokalna samouprava Zrenjanina smatra da ova odluka nije usmjerena protiv vlasnika dvotočkaša i napominje da je ove godine rekonstruisano ili izgrađeno na desetine novih biciklističkih staza u samom gradu, ali i ka najbližim mestima Zrenjanina. Pitali smo Kikinđane šta misle o ovom potezu. Oni ne podržavaju nove namete, kakvi god oni bili. Da li ste čuli možda da u Zrenjaninu počinju da naplaćaju parking za preduzetnicima za bicikle ispred radnji? To sam čuo. Ne, nisam čuo. Možda će i ovo naplaćivati što smo sad stali, skloni me. Jel mislite, možda strahujete da će možda i kod nas da se uvede slično? Sigurno će uvesti, njima para nikad dovoljno je. Ja mislim da ne bi trebalo. Šta sad, bicikl da mislim da je sve danas, šta sve ne plaćamo, sve plaćamo. Tako da mislim da ne bi trebalo. Ne bi trebalo. Jel strahujete možda da će i ovi naši u opštini doneti slično? To strahujemo, normalno da strahujemo. Ako i to treba da platimo, onda sve, ne, stvarno ne mogu da smislim život danas. Čula sam. Kako komentarišete? Nikako. A čuo sam to nešto na televiziji. Ne znam, hoće manje para. Šta drugo? Jel mislite da će i naša lokalna samouprava po ugledu na Zrenjaninsku, a i ostale, jeli? Sve je moguće. Sve. Ja sad šta će biti, vidit ćemo. Pa nisam u toku, stvarno ne znam. Ako je nešto za dobrobit svih nas, onda prihvatam i pozdravljam. Eto, stvarno nisam čuo. To stvarno bilo bi preterano. I bicikle ne plaćaju. I ovo je mnogo. Ja mislim, to treba se ukine. Da li strahujete da bi i naša opština mogla nešto slično da uvede? Pa da vam kažem, ne bi bio sretan da se to uradi. I ovo parkiranje tu, čovjek neki puta stane 5 minuta, 2 minuta,
dođe u situaciju da bude kažnjen zbog toga. A bicikla pogotovo, ako to treba onog da je to, onak stvarno smo došli do kraja. Na tom da se zarađuje. A možda nešto da se neke vajde imamo od toga. Građani, da su mi tu neka prava imamo na to. Pa ne znam, meni to nije u redu. Sprovođenje odluke o postavljanju nosača u Zrenjaninu nadziraće komunalna policija, koja će prvo opominjati vlasnike ukoliko ne posjeduju odobrenje, a kasnije i uklanjati divlje nosače bicikala. Naplata takse počeće da se primjenjuje za 2 mjeseca. Prema posljednjim izveštajima Zavoda za javno zdravlje, tokom avgusta 100% uzetih uzoraka vode za piće u celoj opštini ne odgovara pravilniku o higijenskoj ispravnosti vode za piće, gde je utvrđeno prisustvo bakterija Pseudomonas aeruginosa, Escherichia coli, Streptococcus fecalis, koji izazivaju niz oboljenja. Voda za piće u našoj opštini već godinama unazad nema zadovoljavajući kvalitet, pa poslednja ispitivanja Zavoda za javno zdravlje iz avgusta pokazuju da kada je hemijska ispravnost u pitanju, 100% od ukupno 118 uzoraka, 68 u gradu i 50 u selima opštine, ne odgovara pravilniku o higijenskoj ispravnosti vode za piće zbog povećanog sadržaja organskih materija, koncentracije amonijaka i boje u svim uzorcima iz grada. Procenat mikrobiološke neispravnosti vode za piće u avgustu iznosio je za grad 17,64%, što je viši procenat neispravnosti u odnosu na prethodni mjesec za 8,33%, odnosno 6% neispravnih uzoraka za sela. Razlozi mikrobiološke neispravnosti u gradu su povećan broj aerobnih mezofilnih bakterija, prisustvo Pseudomonas aeruginosa, Streptococcus fecalis i Escherichia coli. Inače, Pseudomonas aeruginosa izaziva upale organa, najčešće pluća i mozga. Streptococcus fecalis može izazivati gnojne infekcije, bakterijski endokarditis i infekcije urinarnog trakta, kao i sepsu u nekim slučajevima. Escherichia coli često izaziva infekcije žučne kese i žučnih puteva, kao i upalu slepog creva, potrbušnice, gnojne upale kože i rana, a s mesta primarne lokalizacije mogu prodreti i u krv i izazvati sepsu. Svetska zdravstvena organizacija smatra podnošljivim mikrobiološku neispravnost vode za piće do 5% uzoraka na godišnjem nivou, te je broj neispravnih uzoraka u našoj opštini nezadovoljavajući. Iako Kikindska opština već dugo ima problem sa neispravnom vodom za piće, gde se svakog mjeseca utvrđuje prisustvo različitih bakterija koje mogu biti opasne po zdravlje ljudi, ni jedna lokalna vlast ne čini ništa da se to promeni. Sugrađani koji ne mogu da priušte kupovinu vode za piće snabdevaju se na javnim česmama. Međutim, ni ispitivanja ove vode u septembru nisu dala ohrabrujuće rezultate. Tada je uzeto 14 uzoraka sa česme u mikronaselju, u crkvi Kozma i Damjan, na trgu, u Galatskoj, na železničkoj stanici, u Bašaidu, Banatskoj Topoli, Nakovu, Banatskom Velikom selu, Novim Kozarcima, Ruskom selu, Mokrinu, Iđošu i Vincaidu. Hemijska ispravnost vode za piće iz javnih česama je takva da je 3 od 14 uzoraka bilo neispravno i to zbog povećane oksidabilnosti bile su neispravne česma Novi Kozarci i česma u crkvi Kozma i Damjan. Dok je u česmi u crkvi Kozma i Damjan bila povećana i koncentracija amonijaka kao i u česmi na železničkoj stanici. U česmi u Novim Kozarcima bio je povećan broj aerobnih mezofilnih bakterija, a u česmi u Galatskoj je pored toga detektovano i prisustvo enterobakter netermotoleranti. Inače, enterobakter je pokazatelj fekalnog zagađenja i povećane elektroprovodljivosti. Agencija za privatizaciju zvanično obavestila lokalnu samoupravu i javno preduzeće Informativni centar Kikinda da je proces privatizacije prekinut prodajom kapitala i da se nalaže raspisivanje javnog oglasa za upis akcija ovog preduzeća. Javno preduzeće Informativni centar Kikinda i lokalna samouprava dobili su od Agencije za privatizaciju dokument kojim ih zvanično obaveštavaju da se prekida proces privatizacije ovog preduzeća prodajom kapitala i da se nalaže raspisivanje javnog oglasa za upis akcija na koje prava imaju zaposleni, bivši zaposleni i penzioneri. Budući da je konačno procenjena vrednost kapitala ovog javnog preduzeća sada svega 150.000 dinara, a da trenutno dugovanja iznose preko 6 miliona, VD direktora javnog preduzeća
informativni centar Kikinda Siniša Boškov pribojava se da do upisa akcija neće doći, nakon čega bi moglo da dođe do gašenja ove medijske kuće. Inače, preostalih 11 zaposlenih u informativnom centru Kikinda već 4 mjeseca rade bez plata, u hladnim prostorijama bez grejanja, jer im je toplana blokirala račun zbog dugovanja od oko 3 miliona dinara. Boškov otkriva da trenutno priprema dokumentaciju kako bi u slučaju da niko ne upiše akcije zaposleni bili deo socijalnog programa države do kraja godine. Rok za predaju dokumentacije za uzimanje otpremnine po programu Vlade Republike Srbije, koji je važio tamo samo negde do kraja juna meseca, je produžen, tako da ćemo konkurisati i za to da obezbedimo otpremnine radnicima, a sindikat je u pregovoru sa opštinom da se isplate preostale zarade. Tu nije problem od strane opštine da oni neće da isplate, nego jednostavno trenutno nema zakonskog osnova na osnovu čega oni to mogu da isplate. E sad, tu se pronalaze, traže se neko rešenje, rešenje će se pronaći jer je osnivač dužan da isplati to. Boškov podseća da im je početkom maja stigao zahtev Agencije za privatizaciju da se dostavi nova procena vrednosti kapitala. Kako je preduzeće bilo u blokadi, sredstva je obezbedila lokalna samouprava i procena je završena do kraja maja. U međuvremenu je stigao novi dopis agencije da se procena dostavi do 19. maja, što nije ispoštovano. Inače, u zakonu o informisanju naznačeno je da lokalne samouprave, pokrajine ili republika nemaju pravo da finansiraju javna preduzeća koja se bave informisanjem. Čelnici opštine ne poručuju da su ispunili svoju obavezu, a to je donošenje skupštinske odluke o modelu i načinu privatizacije. Upozorenje Svetske zdravstvene organizacije da su slanina i druge osušene mesne prerađevine kancerogene ne prestaje da izaziva polemiku u domaćoj javnosti. Na pitanje šta da jedemo, stručnjaci odgovaraju: umerena i raznovrsna ishrana je recept za zdravlje. A stav Kikinđana je da je slanina najidealniji sastojak svakodnevne ishrane. Da li su slanina i kobasica zaista kancerogeni? Insistiranje na izbjegavanju crvenog mesa, u koje spadaju junetina, govedina, svinjetina i sva druga mesa koje su tamno crvena pre obrade, može da donese više štete nego koristi u zdravstvenom smislu. Ona su nutritivno izuzetno bogata, ali u konzumiranju ne treba preterivati. Sticajem okolnosti, većina našeg stanovništva to i ne čini. Prema izjavi predsjednika Udruženja građana zdravlja na dlanu doktora Gorana Abrahama, malo onih koji ova mesa jedu svaki dan ili više puta u toku dana u neprihvatljivo velikim količinama. Ukoliko takvih ima, upozorenja da budu oprezni, treba da prihvate. Lično moje neko mišljenje jeste da trenutno meso crveno koje se koristi u današnje vreme nije isto kvaliteta u odnosu na ono meso koje smo jeli pre 20, 30 pa čak i 50 godina, s tim u vezi što se životinje koje danas se koriste kao sirovina za to meso hrane drugačijom vrstom hrane, odnosno vrlo verovatno da se koriste i neka modifikovana hrana koja utiče na taj kvalitet mesa, s tim da to dovodi do možda pojave tih nekih sastojaka koji utiču na kancerogeni sastav datog mesa i koje, jel tako, kao takve utiču na zdravlje na ljudi. Ono što je moje neko lično mišljenje, treba jesti najviše domaći proizvod. Ja sam uvijek bio ubeđenja da je ono što dolazi iz samog domaćinstva je najzdravije, to uvijek treba jesti i ne treba od toga bežati, naravno opet u umerenim količinama. Iako je neosporno da korišćenje konzervansa, naročito u industrijskim mesnim namirnicama, negativno utiče na zdravlje ljudi, postavlja se pitanje da li su mesni proizvodi zaista kancerogeni isto koliko i cigarete, alkohol, arsen i azbest. Protiv ove teorije su se naročito pobunili oni koji u svojoj režiji suše meso na tradicionalan način, a to su većinom stanovnici poljoprivrednih krajeva kakav je sever Banata. Kikinđani smatraju da je konzumiranje slanine i drugih mesnih prerađevina koje su nastali takozvane domaće kuhinje godinama odolevalo, a prvima te da će ostati verni toj vrsti hrane. Jedino ne jedemo onu kad su ono ubrizgali nitrati, to je malo kancerogeno. Ja verujem da je kancerogeno, ali domaće slanine, to su ljudi jeli od pamti veka. To ne može da bude lakše. I meso, pazi, meso, sveže meso, ali ovo što prodaje, na primjer, Matijević, ovo, ko zna kako je to, odakle, koliko puta odmrzavano, to je malo sumnjivo. A za ovo, to ne. Slaninu ne date? Ne, kako slaninu? Pa slaninu su odkranili, kako. I to ona sapunjera, ja se sjećam, ona je ovako, ne bila, to je pravo. Konzumiram, ali i ne mislim da je kancerogena. Slanina je ukusna, zato i jedem.
Ja 60 godina imam, pa sam jeo slaninu vazić. Nemam komentara. Ma to pričaju oni koji ne mogu da je jedu, koji su bolesni, malo, koji možda nemaju novaca dovoljno, slanina se sve održala. Pogotovo ovde u Banatu, slanine, luka i leba. Konzumiram i dalje. I smatrate da je to... Ja smatram, to je naše ovdašnje, banatsko, naši preci su navikli na to, mi od malih nogu, meni je 75 godina, pa ako nisam do sad zaradila kancer, neću ni zovi što mi je preostalo godina. Tako da ne verujem u tu priču. Pa ja isto ne verujem, mislim da je to marketinški trik ili da to nekče je ovako ideja da se naš proizvodi, naš brand koji posjedom da se to malo uništi, se omalovaži, tako da mislim da je ovo što jedemo, valjda je zglavno. Pa, rezultati govore, ja inače ne jedem slaninu, pa... Jedemo i naše proizvode i smatram da je ovo što je ovde sa ovom podivlja najzdravije za nas. Nekako, što kaže, u kodu nam je. Mislim, što bi mi sad neki uvozni proizvod forsirali, a naše bacali. Jade slaninu. Tim na koji se upire prstom se u toliko maloj količini zadržava osušenim proizvodima da je apsolutno besmisleno pomisliti da može biti kancerogen. Osim toga, da bi se eventualno tako nešto i dogodilo, trebalo bi da se konzumiraju ogromne količine ovih proizvoda, što je apsolutno nemoguće. Niko ne može da pojede u toku dana kilogram osušenog mesa i da nastavi to da radi u kontinuitetu. Jednostavno, osušene prerađevine su takve da i zbog snagi koje poseduju ni najveći gurmani ne konzumiraju u pretranim količinama. Znači, umerenost u jelu je glavna zaštita za zdravlje. Dodaje Abraham. Što se tiče šunke, slanine i svih onih dimljenih proizvoda, sve je to zdravo. Naravno, smatra se da dim kao dim je kancerogeni faktor koji utiče na stvaranje različitih karcinoma, najviše adenokarcinoma creva, te tako treba taj sloj koji je tako prvi došao u kontakt sa dimom, to treba odstraniti, ali naravno ovo ostalo sve treba jesti, kažem opet u umjerenim količinama, odnosno treba izbalansirati unos kalorije, odnosno sa datom potrošnjem, i te tako, jel tako, očuvati zdravlje. Ono što bih još da napomenem jeste da je vezano za crveno meso, smatram da treba jesti domaću hranu u odnosu na ono kupovno, dakle po mesarama i po, jel tako, marketima, ali opet ono što je domaće proizvedeno, koji ima mogućnosti naravno da to i sam proizvede, mnogo zdravije u odnosu na sve ono što se kupuje, jel tako, u ostalim trgovinama mesa, jer tamo mi nemamo kontrolu čime je to, odnosno ta životinja hranjena, a ovako sami po sebi, jel tako, koliko uzgajamo, možemo biti sigurni da je to 100% zdravo proizvedeno. Ministarstvo zdravlja ističe da je dodatnim istraživanjima potrebno utvrditi koja količina određenih vrsta mesa i mesnih prerađevina mogu da budu opasne po zdravlje građana. Za sada, kako prenose Večernje novosti, ne postoje zvanične preporuke Svetske zdravstvene organizacije po ovom pitanju, jer je navedeno istraživanje samo deo procesa koji zahteva dodatna ispitivanja javnozdravstvenih rizika. Identifikacija bilo kog faktora koji može biti kancerogen zahteva dalju procenu rizika po zdravlje, navodi Ministarstvo zdravlja Srbije. U toku je rekonstrukcija sale Omlinskog doma u Nakovu, za šta iz sredstava mesnog samodoprinosa izdvojeno 1,4 miliona dinara. Mesna zajednica Nakovo je u okviru planiranih radova u selu u toku ove godine predvidela i rekonstrukciju sale Omladinskog doma. Radovi su u toku, a sala je sada podeljena na dva dela. Jedna polovina sale imaće istu namenu kao i do sada i tu je postavljena scena, dok će drugi deo sale biti pretvoren u mini fiskulturnu salu, gde će biti nabavljen koš kao i sprave za teretanu, objasnio je predsednik mesne zajednice Nakovo Mladen Đuran, dodajući da će u narednom periodu u Omladinskom domu biti realizovani različiti sportski i kulturni događaj. Projekat je pokrenut na inicijativu Saveta mesne zajednice, ali i Omladine Nakova. Već duže vreme jednostavno traže rešenje da za bavljanje sportom u nekim, da kažem, periodima kada vremenski uslovi to ne dozvoljavaju na otvorenim terenima. I na ovaj način to ima jedan manji zatvoren teren, pored školskog,
koji je, da kažem, mnogo pristupačniji, mnogo je lakši za održavanje i za funkcionisanje u odnosu na salu škole, i ovo je neki način i rasterećenje možda školske sale, ali u svakom slučaju jedna nova otvorena mogućnost da bilo koja inicijativa vezana za sportske i kulturne sadržaje u manjim obimima, naravno, budu sada realizovani, za to praktično imamo infrastrukturu. Đuran je podsjetio da u okviru omladinskog doma postoji i diskoteka koja je renovirana pre 2 godine, dok je pre toga ovaj objekat dugi niz godina stajao neiskorišćen. Dugo godina je on bio u korišćenju tadašnje zadruge Marko Orešković, međutim mi smo određenim zakonskim postupcima uspeli da pravo korišćenje prenesemo na mesnu zajednicu još 2006. godine, tako da mesna zajednica od tada upravlja ovim objektom. I još samo da pomenem da u okviru objekta postoji jedna letnja bašta i vrlo verovatno će ona ući u plan i program za 2016. godinu. Vidjet ćemo koliko sredstava tu bude. Đuran očekuje da će radovi biti okončani do kraja meseca. Vrednost posla je 1,4 miliona dinara, a novac je obezbeđen iz sredstava mesnog samodoprinosa. Na ovogodišnjem konkursu Slika mog grada, koji je organizovala osnovna škola Milivoj Umorac, a čija se postavka u vidu izložbe slika nalazi u Narodnom muzeju, od pristiglih blizu 1000 fotografija, prve 3 nagrade su otišle u Rijeku, Podgoricu i na Kosovo. Fotokonkurs koji je 7. put organizovan ove godine je pripremila osnovna škola Milivoj Umorac iz Iđoša. Ove godine imao je temu Slika moga grada. Konkurs je trajao od 1. februara do 1. oktobra, a pravo učešće su imali učenici osnovnih i srednjih škola. Ove godine pristiglo više od 1000 fotografija, najviše ih je bilo iz svih republika bivše Jugoslavije. Bilo je potrebno fotografisati ih fotoaparatom, mobilnim telefonom ili kamerom. Kako je naveo direktor škole i pokretač konkursa i inicijator izložbe Dobrivoje Martonošić, cilj fotokonkursa je druženje i upoznavanje drugih predela gradova, ali i ljudi. Pa autori fotografije su, kao što sam rekao, učenici. Imamo dosta učenika iz, recimo ove godine puno stiglo fotografije iz Hrvatske. Ranijih godina ih nije bilo. Imamo fotografija iz Crne Gore, iz Bosanske Hercegovine, a imamo najviše fotografija iz Srbije. Imamo vrlo malo fotografija iz kikinskih škola, ali to obično bude tako. Uzrast učenika su osnovne i srednje škole. Kada smo počinjali ovo pre 7 godina, onda je bilo uzrast samo osnovnih škola. Ali sada neki učesnici koji su počeli pre 7 godina kao osnovci su u srednjoj školi, pa smo dobili neka pisma od njih da li bi oni mogli da učestvuju, pa smo onda tako malo promenili ovaj naš konkurs, tako da je sad konkurs mogu da učestvuju osnovne i srednje škole. Svaki učesnik ima mogućnost da pošalje po 5 fotografija, od kojih je stručni žiri odabrao 3 najbolje koje dele prvo mesto. Vrata jedne kuće autora Miodraga Popovića, Medun Podgorica iz osnovne škole Milorad Musa Burzan, zatim Jesen u ulici autora Frana Banića iz osnovne škole Koštrana iz Rijeke i Teške boje autora Miloša Miletića iz Pridvorice, opština Leposavić na Kosovu. Od prisutnih 1000 radova, blizu 40 radova koji su izloženi u Narodnom muzeju će Kikinđani imati priliku da pogledaju do 10. novembra. Nastavljena akcija čišćenja deponija u našoj opštini, za što je lokalna samuprava izdvojila 1,8 miliona dinara. U okviru akcije Za bolju Kikindu nastavljeno je čišćenje deponije u našoj opštini, gde će biti obuhvaćena sva sela kao i grad. Do sada su uređena divlja smetlišta u Nakovu, Banatskom Velikom selu, Novim Kozarcima i Ruskom selu, kao i pojedine lokacije u gradu, objasnio je na konferenciji za medije član opštinskog veća Miodrag Bulajić. U Kikindi smo juče odradili ulicu Mihajla Pupina, znači samo one kritične lokacije ćemo urediti, jer smo već u prethodnom periodu, kao što je svima poznato, uredili sva ta divlja smetlišta koja smo imali na obodima u glavnom grada, i na taj način ćemo i sutra nastaviti sa predviđenom akcijom i pripremiti te terene za sadnju koja nam predstoji u narednom periodu. Za sada su determinisane i određene 2 lokacije, ali ćemo po potrebi urediti i pripremiti još neke lokacije. Mi smo uredili potez strelišta u nekom ranijem periodu, a sada smo i potez od Velikog Bedema do Banje ujedno i uredili i pripremili za sadnju. Bulajić je dodao da će lokalna samouprava nastaviti da vodi računa o uređenim deponijama. Ono što je
veoma važno je da ćemo mi u kontinuitetu brinuti o svim navedenim lokacijama i pojačati nadzor od strane poljočuvarske službe i radnika u mesnim zajednicama, gde ćemo usmeravati građane da na jedan normalan, pravilan način odlažu svoj komunalni otpad. Čišćenje divljih deponija biće okončano do kraja meseca. Izvođač radova je kikinska firma Žaki Komerc, a vrednost posla koju je finansirala lokalna samouprava je 1,8 miliona dinara. Nastavniku tehničkog informatičkog obrazovanja u osnovnoj školi Đura Jakšić Milanu Dragosavcu uručena je ovogodišnja nagrada dr. Đorđe Natošević. Svečana dodela nagrade dr. Đorđe Natošević upriličeno u zgradi vlade AP Vojvodine u utorak. Ovogodišnji dobitnik prestiže nagrade i priznanje Đorđe Natošević je nastavnik tehničkog i informatičkog obrazovanja Milan Dragosavac iz osnovne škole Đure Jakšić za savremen rad sa učenicima uklopljen u viziju škole budućnosti kao i za izuzetan doprinos vaspitanju mladih generacija. Kako istakao, nagrada je priznanje za svakodnevni trud i motivacija za dalji rad, a ujedno i poruka da ne odustaje od svojih vizija, želja i ciljeva, jer najbolje su uvijek probiju, izdvoje se i ostave prosječnost daleko iza sebe. Nagrada mu izuzetno znači, kako je naveo, znatno će uticati na doslednost u radu, po čemu je do sada bio poznat kako u kolektivu svoje škole, za koji smatra da je najbolje u gradu, tako i drugim školama. Najsrećniji dan u mom životu, bio sam jako uzbuđen jer sam konačno shvatio da sam ja preko moga rada isplivao na površinu. Inače, ova nagrada nije samo moja nagrada, to je nagrada i mojih učenika, jer da nije bilo njih, ne bi bilo ni ove nagrade. Pravda vam kažem, ja mnogo volim moje đake i volim da ih izvodim na takmičenja. Tu ima dosta tih takmičenja, kao na primjer takmičenje što znaš o saobraćaju, pa onda energija svuda oko nas, pa zmajerijada. Zatim imamo istraživanje do znanja, zaštita djece na internetu i tako dalje. Ali od svih ovih takmičenja meni se najviše dopadaju dva takmičenja, energija je svuda oko nas i zmajerijada. Baš na takmičenje energije svuda oko nas, đaci osnovne škole Đure Jakšić, koje vodi i sa kojima radi nastavnik Dragosavac, ne osvajaju prva, druga i treća mesta, već specijalne nagrade, što je dokaz kako rada i marljivosti nastavnika i učenika, tako i o umeću da se znanje prenese na đake, što jeste osnova predavanja. Dragosavčeva ekipa i na takmičenju u okviru zmajerijade u posljednjih 6 godina osvaja visoka prva mesta. Takmičenje se drugačije zove i dodirni nebo, tako da polazioći od tih rezultata koje su moji učenice stvarili, ja ovako malo u šali kažem da su moji đaci postali gospodari neba. Moji učenici, znači, dobijaju nagrade od škole i to na kraju 8. razreda, dobijaju specijalne nagrade, ali ja moje đake nagrađujem isto sa mojim nagradama koje lično kupujem iz svojih sredstava. Znači, svaki učenik koji je svoje neko prvo, drugo ili treće mjesto, on na kraju 8. razreda dobija od mene povelju ili pehara, a može i umjesto pehara i ovu zahvalnicu ili diplomu. Da. Osnovna škola Đura Jakšić u gradu, najbolja škola. To je škola koja ima velike rezultate u radu, jer u školi vlada kolektivizam i zajedništvo, a ja ovom prilikom želim da iskoristim ovu priliku da se zahvalim svim mojim prijateljima koji su me predložili za ovu nagradu, a također želio bih da se zahvalim i moje direktorki škole koja mi je dala određene ruke što se tiče takmičenja, a kao rezultat svega toga to su sve ove nagrade koje sam ja osvojio sa mojim đacima. Nagrada dr. Đorđe Natošević, prestižno autentično pokrajinsko priznanje ustanovljeno 1996. godine i dodeljuje se svake godine najboljim ustanovama i pojedincima za izuzetne rezultate u vaspitno-obrazovnom radu. Kako istaknuto, svi nagrađeni čine čast svome vremenu, sredini, obrazovnom sistemu i cjelini. Nagrada se dodeljuje svake godine osnovnim i srednjim školama, vaspitačima, nastavnicima koji su zaposleni u njima i to za izuzetne rezultate u obrazovnom i vaspitnom radu, organizaciji rada, afirmaciji ideja saradnje, uvažavanje različitosti kao i primjenu savremenih metoda rada. U okviru Interreg IPA programa prekogranične saradnje Rumunija-Srbija u Kikindi je kao jednom od 6 izabranih gradova organizovana informativna radionica o podnošenju predloga projekata na konkursu koji će biti otvoren od 15. januara 2016. godine za redovne projekte, odnosno od 15. marta za strateške projekte.
Kikinda je u prethodnim godinama bila realizator uspješnih IPA projekata, a kod nekih je bila i primjer dobre prakse kada je saradnja između Srbije i Rumunije u pitanju, navela je članica opštinskog veća Stanislava Hrnjak u okviru radionice IPA programa koja je danas organizovana u svečanoj sali opštine. Da su projekti obostrano korisni, pokazalo se i u praksi mišljenja ona, te u planu realizacije još nekih projekata sa kojima bi aplicirali na otvorenim konkursima i to na samom završetku godine koja je u toku. Sami znate da je budžet ne samo lokalne samouprave u Kikindi, nego i svih drugih lokalnih samouprava limitiran u smislu da ono što bismo razvijali zajednički ne možemo sami finansijski pokriti i zato smo u saradnji sa kolegama iz kancelarije i vladom i kancelarijom vlade Srbije za evropske integracije dogovorili ovakav jedan skup. Na novinarsko pitanje kakva je situacija kada finansiranje projekata nevladinih organizacija u okviru prekogranične saradnje, Hrnjak je navela da je bilo malo inicijativa kada je nevladin sektor u pitanju. Imate ovdje Akademsko društvo za negovanje muzike Gusli koja nije institucija kulture tako organizovana, nego se vodi kao udruženje građana bez obzira što postoji 150 godina. Oni rade veoma ozbiljno i imaju potrebu, a imaju i saradnju prekograničnu sa partnerima iz Rumunije i ka njima je definitivno potrebna pomoć i podrška u tom smislu, jer znate i sami da evropski projekti podrazumevaju da nešto isfinansirate, da imate nekoliko kontrola, da opravdate ta sredstva i da onda naprosto ta uložena sredstva i refundirate. I to nije jednostavno za nevladin sektor, sasvim sam sigurna. Kako bi svi učesnici projekata bili što bolje obavešteni o svim uslovima novog konkursa koji je upravo raspisan, kao i upoznavanje svih zainteresovanih sa pravilima novog programa i poziva da apliciraju za sredstva iz evropskih fondova, organizovani su takozvani infodani i to u Vršcu, Zrenjaninu, Pančevu, Smederevu, Velikom Gradištu i Kikindi i još u 5 gradova u Rumuniji. Kao u ranijim pozivima mogu da apliciraju neprofitne institucije uz osnovni uslov da imaju bar jednog partnera u Rumuniji. Maksimum budžeta za koji može da se aplicira je 2 miliona evra, tako da može da se uradi zaista dosta kvalitetnih projekata, istakla Elizabeta Stanimirov, šef zajedničkog tehničkog sekretarijata Antena iz Vršca. I ono što je vrlo važno je da institucije koje razmišljaju o strateškim projektima zaista provere i budu sigurni da su oni zaista strateški. Ono što je također važno, što je uslov da bi se apliciralo za projekat prekogranične saradnje, jeste da institucija kao i svi njeni partneri, a maksimum je 5 po jednom projektu, budu neprofitne organizacije, da imaju neko ranije iskustvo. To ne mora da bude program prekogranične saradnje, niti prekogranične saradnje sa Rumunijom, ali da posjeduje određeno iskustvo, finansijski kapacitet i naravno ljudske resurse da realizuju projekat. Svi programi su finansirani bespovratnim sredstvima Europske unije, što je veoma važan podatak. Također je važno znati da ukupan budžet celog Interreg IPA programa od 2014. do 2020. godine iznosi 88.124.999 evra. Od toga donacije iz fondova Europske unije 74.906.248 evra. Međutim, na seminarima u ovoj fazi potencijalnim korisnicima sredstava ukazuje se i na činjenicu da će u finansiranju projekata kao partneri učestvovati sa 15% od ukupne vrednosti jednog projekta koliko je predviđeno da obezbede kao partneri. Veoma je važno istaći da će program u periodu do 2020. godine finansirati projekte na 8 prioriteta u oblasti transporta, zaštite životne sredine, zapošljavanja, reagovanja u vanrednim situacijama i održivog turizma. Rok za dostavljanje predloga projekata je 15. januar, a za strateške programe 15. mart 2016. godine. Završeno asfaltiranje Šošine i ulice Mladena Stojanovića u Nakovu, za šta je iz sredstava opštine namenjene mesnoj zajednici izdvojeno 4 miliona dinara. U okviru predviđenih radova za ovu godinu u Nakovu su asfaltirane dve ulice, deo Šošine i Mladena Stojanovića u ukupnoj dužini od oko 850 metara. U toku prošle građevinske sezone započeto je asfaltiranje Šošine i urađena je krajiška, pa je predsjednik mesne zajednice Nakovo Mladen Đuran zadovoljan što su za 3 godine uspjeli da asfaltiraju 3 ulice. On je objasnio da su ovi putevi bili u najlošijem stanju. Gledamo ulice koje su prvo najugroženije, znači koje su najviše amortizirane
amortizovane u proteklih 25 godina ili ta, da kažem, značajnija i veća asfaltiranja ulica su vršena pre 25-30 godina u Nakovu. Sada je došlo vreme da se, znači, oni obnove i imali smo tu ideju, inicijativu da obnovimo one ulice koje su neki način poljoprivrednicima najbitnije, jer sve ove ulice su ulice kojima vi izlazite u Nakovački atar. Nosili smo se, znači, tom idejom, prvo, znači, to su ugrožene ulice, ulice koje su najviše oštećene, koje imaju najviše udarnih rupa i gde bi to popravljanje udarnih rupa bilo, ajde možda kažemo, i nelogično s jedne strane, i s druge strane te ulice su dosta prometne, konkretno recimo Krajiška ulica i Šošina su prilično prometne što se tiče i autobuskog saobraćaja, jer autobuska linija isto prolazi kroz njih. Izlaz na deponiju takođe jedan od razloga bio zašto se radila Krajiška ulica na seosku deponiju praktično kažem, to su bile neke reference i neki momenti koji su na to navodili. Kako Đuran dodao, u Nakovu praktično nije bilo potrebe za krpljenjem udarnih rupa ove godine. Ono što je jako dobro i ranijih godina kada smo radili krpljenje udarnih rupa, količina je nije prelazila 150 kvadratnih metara, što je veoma dobro obzirom da ukupno u Nakovu imate negde preko 14 km puta. Upravo zbog toga smo se odlučili na ovu varijantu i tamo gde je možda, da kažem, da je najsvrsishodnije krpljenje udarnih rupa, mi smo gledali da uradimo celu ulicu. Tako da smo praktično taj problem ne samo odložili, nego smo ga rešili za jedan mnogo duži period, što je svakako jako dobro. Ove godine, iako bude neko krpljenje, znači to će biti veoma, veoma simbolična površina i ona će se moći odraditi iz nekog sredstava mesnog samodoprinosa, znači od nekih sopstvenih sredstava mesne zajednice. Đuran ističe da je u planu sledeće godine rekonstrukcija ulice Radivoja Rodića ili Marka Jokića, što će biti razmotreno u narednom periodu. Krajni cilj je da se za 5-6 godina obnove sve ulice u ovom selu. Za asfaltiranje Šošine i Mladena Stojanovića izdvojeno je 4 miliona dinara, a reč je o sredstvima koje lokalna samouprava izdvaja svake godine za mesne zajednice. I ove godine u okviru obeležavanja dana posvećenog borbi protiv dijabetesa ustanovljeno je da broj obolelih sve više raste i da je osim oko 5000 registrovanih dijabetičara u Kikindi još toliko onih koji još uvek ne znaju da su oboleli. Kada ste jeli? Jutro su oko 8. Oko 8 sati. Znači, merite šećer 2 sata posle jela. To je merodavno i tad treba da je ispod 9. Znači, ovo vam je otprilike sat vremena posle jela, tako da to nam za sad ne znači ništa. Ili dođete na prazan stomak, ili 2 sata posle jela se meri. Besplatna provera nivou šećera u krvi tradicionalno je u okviru obeležavanja Svetskog dana borbe protiv dijabetesa organizovano u prostorijama Društva za borbu protiv šećerne bolesti Kikinda. Ove godine Svetski dan se obeležava pod sloganom Zdrava ishrana je pravo, a ne privilegija. 14. novembra 1891. godine rođen pronalazač insulina i kasnije Nobelovac Frederick Banting. Taj dan se i koristi širom sveta kao prilika da se skrene pažnja javnosti na mogućnosti od primarne prevencije dijabetesa, ali i na složenost njenih zdravstvenih i socijalnih posljedica. Od ove bolesti, prema rečima doktora Slobodana Kalenića, predsjednika društva, danas sve više obolevaju deca, a preporuka je da osobe nakon navršene 40. godine života 2 puta godišnje kontrolišu nivo šećera u krvi. Zbog toga i postoje ta društva za borbu protiv šećerne bolesti, da bi što pre i na vreme otkrili ove koji su u nekom riziku za dijabet i da im se približi uopšte znanje o dijabetu kroz predavanja, edukaciju, brze kontrole šećera u krvi, da bi što više približili saznanja o dijabetu građanstvu, jer znamo da su pogubne komplikacije do koje dovodi dijabetes, a to su komplikacije na oku, na moždani infarkt, srčani infarkt, amputacija noge, dijaliza, bubreg propada, jer propada kardiovaskularni sistem, odnosno mikro i makro cirkulacija propada i onda samim tim što se tkiva slabo ishranjuju, dolazi do tih pogubnih promena na tim organima i to odnosi
živote. Dr. Miloš Đurin prilikom današnje akcije objasnio je da jedan od glavnih ciljeva društva buđenje svesti stanovništva o dijabetesu i da je najveći problem što većina stanovništva i ne zna da ima dijabetes, sve dok bolest ne dođe do faze kada se javljaju različite komplikacije. Tim povodom on je ukazao i na najčešće grešće koje prave i dijabetičari. Pošto uglavnom naši ljudi koji su naročito oni na oralnoj terapiji smatraju da merenjem samo jutarnje glikemije da su uradili sve. Znači onda se oni uljuljkaju, imaju privid da je ta bolest dobro regulisana, a zapravo nije. Znači dijabetičari moraju čak i oni na tabletama da se češće kontrolišu. Znači nije dovoljno samo jednom ujutro. A najbolji način da se bolest reguliše je da se meri. Pošto, kako da kažem, šećerna bolest u početku je asimptomatska, nema simptoma, nema znakova. Znači, kada se to već javi, to je već neka uznapredovala bolest i to je osnovni problem zato što se bolest kasno dijagnostikuje. U okviru obeležavanja Svetskog dana borbe protiv dijabetesa, Društvo za borbu protiv šećerne bolesti organizovalo i edukativno predavanje. Inače, u svetu od dijabetesa boluje oko 366 miliona ljudi. U Srbiji ima oko 700 hiljada dijabetičara, u Vojvodini oko 270 hiljada, a u Kikindi je registrovano oko 5 hiljada ljudi koji boluju od ove bolesti. Stručnjaci ukazuju da će do 2025. godine broj obolelih u svetu narasti na 380 miliona, kao i da se svake godine 3,8 miliona smrtnih slučajeva može pripisati dijabetesu. Upravni odbor Policijskog sindikata Srbije najavio štrajk glađu ispred zgrade Vlade Republike Srbije za 23. novembar. Zbog loše finansijske situacije i neprofesionalizacije rada Ministarstva unutrašnjih poslova, sindikalna jedinica Kikinda podržava stavove kolega iz Upravnog odbora Policijskog sindikata Srbije. Policijski sindikat Srbije uputio je vladi Srbije i premijeru pismo u kome navode da će zbog loše finansijske situacije i neprofesionalizacije rada Ministarstva unutrašnjih poslova Upravni odbor Policijskog sindikata Srbije stupiti u štrajk glađu 23. novembra ispred predsjedništva. Policijski sindikat Srbije traži da se u okviru MUP-a formira posebna uprava za oko 3.500 pripadnika vatrogasno-spasilačkih jedinica, kako bi one ostale u okviru MUP-a, da zakon o policiji bude analiziran u realnoj javnoj raspravi, kako bi se uvažili zahtevi PSS-a za zaštitu radnika od stalnog snimanja, otpuštanje za sve i svašta, nepostojanje zaštite obolelih policajaca i zabrane štrajka. Policijski sindikat Srbije traži povećanje plata za 10%, vraćanje dnevnica na stari nivo za operativni deo zaposlenih u MUP-u i da policajci budu osigurani bolje nego što su životinje u MUP-u. Dnevnica onog sa puškom u ruci u rovu ili ispred huligana sa bakljom nije ista sa onim u službenim kolima na službenom ručku u lepom modelu. 150 dinara za doručak, ručak i večeru je nemoguće. Osiguranje u MUP-u je paradoksalno, bolje je zaštićen konj nego čovjek, navodi se u pismu. Sindikalna jedinica Policijskog sindikata Srbije u Kikindi također je nezadovoljna reakcijom MUP-a i države po pitanju nametanja novog prednacrta zakona o policiji da po ceni kakav takav uđe u skupštinsku proceduru njegovog usvajanja, iako je kao takav loš za policajce, smanjenje dnevnica, izbacivanje vatrogasaca iz MUP-a. Također, Upravni odbor sindikalne jedinice Kikinda pružit će podršku Upravnom odboru Policijskog sindikata Srbije u najavljenom štrajku glađu. Organizovana je aktivnost svakog predsjednika sindikalnih grupa, sindikalne jedinice Kikinda ponaosob. Smatraju da zaposle u MUP-u ovakav korak treba da shvate kao korak nade i spasa, ne bi li se stanje u policiji za sve zaposlene popravilo i dovelo u normalu. Kako se navodi u saopštenju na Facebook stranici Policijskog sindikata Srbije, sindikalna jedinica Kikinda, podrška svih zaposlenih je potrebna, ali isto tako je odlučeno da se neće sarađivati sa drugim sindikatima iz MUP-a na području sindikalne jedinice Kikinda, jer za svako loše stanje u policiji delimično okrivljuju i druge sindikate koji su učestvovali u prošlogodišnjem štrajku, koji, kako kažu, ničim nije rezultirao osim razjedinjenju zaposlenih u zajedničkim stavovima.
Oglase za javnu licitaciju u prvom krugu za davanje u zakup poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini, koji je objavljen 28. oktobra, stavljen je van snage jer Uprava za poljoprivredno zemljište Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine nije dala saglasnost na oglas. Komisija za sprovođenje postupka izdavanja u zakup poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini objavila je 28. oktobra oglas za javnu licitaciju poljoprivrednog zemljišta jer je prethodno sa Upravom za poljoprivredno zemljište usaglasila sadržaj oglasa, očekujući da će do momenta njegovog objavljivanja u Novim Kikindskim novinama, od kog trenutka se računaju svi rokovi, biti data saglasnost. Tek nakon objavljivanja oglasa lokalna samouprava je obaveštena da saglasnost nije blagovremeno data, jer jedan od prethodnih akata koji također izdaje ova uprava nije urađen. Istovetan oglas za javnu licitaciju samo sa izmenjenim rokovima i terminima dostavljen je ministarstvu, pa u opštini očekuju saglasnost najkasnije do utorka kako bi oglas bio objavljen u narednom broju Novih Kikindskih novina. Prvi krug licitacije trebalo bi da bude održan od 7. do 9. decembra. Veka komentator Slavoljub Ludajić kritikuje aktuelne poteze kako republičke, tako i lokalne vlasti. Slušao sam predsjednika Nikolića koji je pričao da on nikada ne bi čuvao džaniju i da bi to trebalo da rade ljudi koji se mole njihovom Bogu. To je izjavio nakon planetarne i istorijske pobede da Kosovo ne postane član UNESCO. Pa majstore, ti si predsjednik svih državljana Srbije, i muslimana i katolika, i dužan si kao prvi čovjek da vodiš o svima računa. U tome se razlikujemo mi Vojvođani od ostalih. Moji komšije i Mađar, i Slovak, i Rumun, i naučio sam da poštujem njihove crkve i običaje i da čuvam njihovu kulturu i jezik. Zato možemo lepo da živimo sa komšijama, a ne kao oni dole u Srbiji. I patrijarh se drznao da pominje silu. Ko će ratovati ponovo? Oni, njegovi popovi, ili gura mladost ove države da ponovo gine. E pa ne dam sina za popovske gluposti. Neka se lepo patrijarh i sve vladike presele u Pećku patrijaršiju i neka tamo žive skromno. Za Telekom su najzainteresovaniji investicioni fondovi. Zašto ga onda prodavati? Neka se postavi profesionalni menadžment, ali zaista profesionalni, pa će Telekom biti najbolja firma u srednjoj Evropi. Vučić je ponovo vređao. Malo li je što će povećati penzije za 1,25, a zarade od 2 do 4 pri nultoj inflaciji? A nije bezobrazno smanjiti penzije i zarade za 10% pri nultoj inflaciji, a održavati visoke zarade u javnim preduzećima? Pre 3 nedelje su ovo objavili. Ovaj objekat je trebao da bude pušten u rad novembra 2013. Niko iz kikinske opozicije nije smogao snage da pita zašto se čekalo 2 godine. Da li postoji šansa da se ikako sazna zašto je Stambeno pre 8 godina kupilo kuću Hrnjakovi za nešto više od 70.000 evra i zašto taj plac i dalje stoji prazan? Ko daje toliki novac za kuću koja treba da se ruši? Radi se o kući svekra Stanislave Hrnjak, tada značajne radikalke, a sada još značajnije naprednjakinje. Zašto nije nastavljen otkup kuće do stare poliklinike ili GA5? Nema novaca. Imamo doktora nauka u javnom preduzeću koja se bavi distribucijom vode i svim i ostalim. Valjda će nas prosvetliti kao što je radio za skupštinskom govornicom i dati nam viziju napredne Kikinde. Da li ste čuli za problem pompezno otvorene industrijske zone? Restitucija, vraćanje konfiskovane imovine. Kaže mi moja predsjednica opštine, nije moja, ali bih voleo da bude predsjednica, da je zgrada na parkingu koštala manje od 60 miliona dinara i da će tu zgradu koristiti 60-ak ljudi, oko 16 porodica. A gradski oci su najavili gradnju još 3 zgrade. Za ti 60 miliona su mogli da se rekonstruišu instalacije, asfalt, trotoari i sve ostalo, ulice Braće Tatiće i generala Drapšina od Vuka Karadžića do Čanacke. Tu ulicu svakog dana koristi najmanje 2.500 ljudi. Kako je racionalnije trošiti novac? Poštovani gledaoci, pratili ste pregled nedelje Radio Televizije VK. Hvala na pažnji i ostanite uz naš program.